Dragan Mitić, predsjednik opštine i komandant štaba u Malom Crniću, izjavio je da je opština Malo Crniće bila veoma ugrožena u poplavnom talasu. Naselja Kula, Veliko Selo, Topolnica, Veliko Crniće, Salakovac, Malo Crniće i druga mesta bila su ugrožena usled dejstva voda drugog reda, odnosno bujičnih potoka. Najugroženije je Veliko Selo gde se radi na uklanjanju posljedica od poplava. U osnovnoj školi Boževac i Topolnica nalaze se mešteni koji su u kolektivnom smeštaju gde im se doprema hrana, voda i namirnice. Od humanitarnih donatora i organizacija pristižu namirnice za domaće životinje. Predstoji sanacija prilaznih puteva, priprema i određivanje lokacije za sahranjivanje jednog broja uginulih životinja koje su stradale u poplavnom talasu. Radi se na pripremanju sanitarno-higijenskih mera. Put Salakovac-Požarevac jako otežano funkcioniše, a zatvoreni su lokalni putevi Veliko Selo Petrovac, Topolnica Veliko Selo, lokalni put od Malog Crnića do Velikog Sela i Petrovca. Lokalni most Kula u Višnjici je oštećen, ali je odobren prolaz do 5 tona i radit će se na otklanjanju voda i stambenih objekata, pražnjenju septičkih jama. Radiša Dragović, predsjednik opštine i komandant štaba u Petrovcu na Mlavi, rekao je da se Mlava povukla. Radi se na sanaciji objekata koji su stradali u poplavi. Oko 50 ljudi je evakuisano, Crveni krst doprema hranu gde je neophodno. Radi se na proceni štete na poljoprivrednim zemljištima. Prema grubim procenama, oko 15 hektara poljoprivredne zemlje je uništeno u poplavi. Svi mostovi na toku reke Vitovnice su porušeni. Lokalni putevi su prohodni osim putnog pravca do Požarevca koji je neprohodan. Voda za piće nije ispravna, koristi se samo za tehničke potrebe. U opštini Kučevo situacija je stabilna, izjavio je Novica Janošević, predsjednik opštine i komandant štaba za vanredne situacije Kučevo. Pek se vratio u korito. Radi se na saniranju posljedica u mestima koje su bila poplavljena i to u naseljima Pek 1 i 2 u Kučevu i u selima koje gravitiraju u okolini Peka. U naseljima u Kučevu, koja nisu bila zahvaćena poplavima, građani pomažu ugrožene. Voda u Kučevu je samo za tehničke potrebe, a za sada se građani snabdevaju vodom iz cisterne koja se nalazi u centru grada. Nakon obilaska sela Kusiće i Tribrode, gde je Pek poplavio domaćinstva, procenjeno je da u selu Kusiću ima oko 15 kuća sa vodom u dvorištima i podrumima, što se rešava ispumpavanjem. Pek je u padu. Trenutno se prati vodostaj Dunava. Sve je pripremljeno, vreće, kamioni i pesak, lopate i dobrovoljci za punjenje vreća. Ukoliko dođe do naglog priliva vode. Humanitarna pomoć je podeljena, odneta je donacija 700 hleba opštine Malo Crniće, rekao je Dragan Milić, komandant štaba i predsjednik opštine Veliko Gradište. Slavoljub Cojkić, načelnik štaba za vanredne situacije u Žagubici, izjavio je da Mlava opada za 10 cm u odnosu na prethodni dan. Dosta je poplavljeno poljoprivrednih površina, voda se povlači, bilo je dosta poplavljenih dvorišta u naseljima Sige, Izvarica i Žagubica. Oštećeni su lokalni putevi. Na 4 izvorište je neispravna voda za piće jer je voda zamućena. Organizovano je dopremanje stanovništvu, plastični kontejneri od 1100 litara vode dobijenih od Crvenog krsta. Na teritoriji Golubca najviše problema bilo je u četvrtak i petak sa rekom Pek. Počinje se sa raščišćavanjem terena i poljoprivrednog zemljišta koje je najviše oštećeno. Bilo je 90 ugroženih kuća, voda je ulazila u podrume, u nekoliko kuća je ušla u same objekte. 6 lica je evakuisano, 2 u Klenju i 4 u naselju Braničevo. Bilo je ugroženo 12 privrednih objekata, od kojih najviše bivši pogon Bambi u Braničevu i Hladnjača. 5 naselja trenutno nema vode, a snabdevanje vode očekuje se za 2 dana. Trenutno se prati situacija na Dunavu, komandant štaba za vanredne situacije u Golubcu Zoran Pajkić.